Staropazovačka opština svojim izvanrednim položajem na karti Srbije između dva najveća grada, razvijenim industrijskim zonama, blizinom dva autoputa, prirodnim potencijalima koje posjeduje, privlači veliki broj turista, kako domaćih, tako i stranih. Zato i ne čudi podatak što od 2013. godine do danas je povećan broj smeštenih jedinica. Stara Pazova kao najveće mesto u našoj opštini ima i najveći broj smeštenih kapaciteta, samim tim i najveći broj noćenja. Trenutno raspolažemo sa 9 objekata koji nude usluge smeštaja, što čini ukupan broj od 500 ležajeva. Stara Pazova kao administrativni centar opštine sa najbogatijim političkim, ekonomskim, kulturnim, sportskim i zabavnim programom ima i najveći broj smeštenih jedinica. Usluge se baziraju na noćenju sa doručkom, polupansionu i punom pansionu. Jedna od takvih je i Vojvodina sa novim kompleksom Vanila, gde najveći broj gostiju su ekonomski, politički stručnjaci, sportske ekipe kao i tranzitni turisti. Imamo ukupno 37 smeštenih jedinica, u čega su imamo jednokrevetnih sa francuskim ležajima, dvokrevetnih, trokrevetnih, četvorokrevetnih, imamo dosta apartmana i ukupno možemo smestiti oko 70 osoba. Novi Banovci kao najbliže naselje Beogradu uz najveći prirodni potencijal opštine reku Dunav privlači veliki broj stranih turista. Kapacitet je 39 soba koje mogu biti jednokrevetne, dvokrevetne, trokrevetne, apartmani i porodične sobe. Naš smešteni kapacitet je od 110 do 120 osoba, a lokacija veoma povoljno utiče na priliv gosti koji dolazi kod nas. Prethodne godine opštinu Stara Pazova je posetilo skoro 16.000 turista i prema podacima Zavoda za statistiku to je 30,5% više nego 2016. a prednjače domaći turisti. U odnosu na ostale sremske opštine u Staroj Pazovi tranzitni turizam svake godine raste.